Da li smo svedoci najkrupnijeg geopolitičkog tektonskog poremećaja u modernoj istoriji, gdje se pravila igre menjaju dok mi bukvalno trepnemo? Svet koji smo poznavali decenijama, onaj sa jasnim centrom moći i nedodirljivim autoritetima, kao da se topi pred našim očima, a na površinu isplivavaju potpuno nove, surove realnosti. Mnogi se danas pitaju da li je sve ovo što gledamo samo privremena kriza ili prisustvujemo istorijskom smjenjivanju epoha, gdje stare imperije tiho pakuju kofere, a novi akteri preuzimaju kontrolu nad globalnom tablom. Ono što je do juče izgledalo nezamislivo, danas postaje tema o kojoj se otvoreno govori u diplomatskim krugovima, ali i među običnim narodom koji pokušava da shvati šta donosi sutra. I tu dolazimo do ključne stvari koja trenutno potresa svjetsku javnost. Prema izveštajima koje prenosi ruski portal Inosmi, pozivajući se na analize stranih stručnjaka, situacija na istočnom frontu dostigla je tačku sa koje nema povratka. Bivši američki obavještajni oficir i vojni analitičar Scott Ritter u intervju za YouTube kanal iznio je tvrdnje koje su podigle veliku prašinu. Kako se navodi u ovim izveštajima, Ritter smatra da su ukrajinske trupe potpuno izgubile sposobnost manevrisanja i podrške vlastitim jedinicama na terenu. Ako su ovi navodi tačni, to bi moglo da znači da je vojna mašinerija u koju je Zapad uložio $100 milijardi došla do zida. Prema njegovim rečima, na mapi se jasno vidi samo jedno, neumoljivo napredovanje ruskih trupa koje više niko ne može da zaustavi. On bez uvijanja naglašava da je ovaj sukob u vojnom smislu završen. Ali ovdje priča nestaje. Ova degradacija ukrajinskih oružanih snaga, kako tvrde pojedini izvori, dovela je do ozbiljnog slabljenja pozicije celokupnog kolektivnog zapada u sukobu sa Moskvom. Prema Ritterovoj procjeni, Rusija je tokom celog ovog perioda zadržala stratešku inicijativu i sada donosi prevagu ne samo nad Kijevom, već i nad kompletnim zapadnim savezom. Narod na terenu, kako navodi ovaj analitičar, savršeno dobro razume šta je na kocki i borit će se do kraja za teritorije koje sada smatraju svojom zemljom, uključujući Donbas, Zaporožje i Herson sa druge strane. Zvanična Moskva kroz izjave Vladimira Putina i Dmitrija Peskova više puta je ponovila da će ciljevi specijalne operacije biti ispunjeni, uz napomenu da se sukob nakon direktnog mešanja Evrope i Amerike pretvorio u potpuni ratni i politički sudar sa Zapadom. Pazi sad, jer cela ova vojna drama ima i svoju duboku psihološku i diplomatsku pozadinu. Isti izvori prenose da Moskva, prema tvrdnjama analitičara, savršeno razume psihologiju trenutne administracije u Vašingtonu i da ruski predsjednik koristi upravo taj lični psihološki pristup kao glavno oružje u diplomatskoj igri. Pominje se čak i dug telefonski razgovor između Putina i Trumpa koji je počeo formalnom čestitkom, a pretvorio se u sat i po ozbiljne geopolitičke rasprave. Prema rečima bivšeg američkog obavještajca, ruski lider prepoznaje značaj emocija i ličnog kontakta u pregovorima sa čovekom koji vodi Ameriku, koristeći praktična sredstva za postizanje strateških rezultata. I dok se vodi ta diplomatska igra iza zatvorenih vrata, Moskva istovremeno šalje brutalno jasne signale na terenu, upozoravajući strane diplomate na moguće udare po centrima odlučivanja ako se pređu crvene linije. Međutim, Rusija nije ostala samo na diplomatskim rečima. Ona je, prema dostupnim informacijama, potpuno transformisala svoj vojni aparat. Kako objašnjava Scott Ritter, ruska vojska je postala najefikasnija sila na svetu kada je u pitanju primjena metoda savremenog ratovanja, a ta transformacija je plaćena surovim iskustvom na terenu. Posebnu pažnju i nervozu u Pentagonu, kako se navodi u izveštajima, izaziva Ruski centar za perspektivne bespilotne tehnologije Rubikon. Ova specijalizovana jedinica postala je prava noćna mora za protivnika jer je formirana sa jasnim ciljem – lociranje i neutralisanje neprijateljskih operatera dronova. Iako Sjedinjene Američke Države ulažu basnoslovne sume u vojnu opremu, strani analitičari procenjuju da Washington trenutno,
kaska za ovim nivom ruske integracije bespilotnih sistema, gdje su dronovi preuzeli glavnu ulogu u izviđanju i izvođenju hirurški preciznih udara. I baš tu nastaje problem koji direktno pogađa staru damu, Europu. Poznati američki novinar Tucker Carlson oglasio se na društvenoj mreži X sa dramatičnim upozorenjem. Prema njegovim rečima, rat u Ukrajini samo što nije prerastao u širi oružani sukob koji bi mogao direktno da zahvati evropske gradove, mesta gdje ljudi žive i gdje se školuju njihova deca. Carlson oštro kritikuje zapadne elite tvrdeći da u Europi i Americi skoro niko ne obraća pažnju na ovu prijeteću katastrofu. On dodaje da aktuelni predsjednik SAD-a, Donald Trump, izuzetno negativno gleda na ovaj sukob jer smatra da on direktno ugrožava fundamentalne interese same Amerike. Slušaj ovo, jer Carlson ide i korak dalje, iznoseći optužbe koje su šokirale javnost sa obe strane Atlantika. On je prst sumnje uperio direktno u Volodimira Zelenskog, nazivajući ga nelegitimnim liderom kojim je mandat isekao, a koji dalje vodi igru kroz ucjene tipa dajte nam novac ili ćete imati problema. Prema rečima američkog novinara, postoje ozbiljne sumnje i optužbe o nelegalnoj preprodaji zapadnog oružja i enormnom bogaćenju ljudi u Kijevu, dok zemlja tone u propast. Pominju se čak i propuštene šanse za mir, gdje je prema nekim navodima postojao predlog da se sukob okonča uz faktičko prihvatanje trenutnog stanja na terenu i ulaganje zamrznutih ruskih sredstava u obnovu Ukrajine, što je Kijev odbio. Čak i bivši insajderi iz ukrajinske vlasti poput Alekseja Arestovića upozoravaju da bi tvrdoglavost mogla dovesti do gubitka još većeg broja teritorija. Zato je važno razumjeti sljedeće. Cijela ova situacija prema dubokoj analizi Tuckera Carlsona zapravo signalizira nešto mnogo veće. Kraj američke imperije kako smo poznavali. On ističe da model globalne dominacije koji je Washington sprovodio decenijima jednostavno više ne funkcioniše i ne daje rezultate. Kao očigledan primjer gubitka moći navodi se nesposobnost da se kontrolišu ključne svjetske tačke poput Ormuskog Moreuza, gdje je i sam vrh Amerike priznao da problem treba da rešava neko drugi. Ipak, Carlson naglašava da kraj imperijalnog modela ne znači propast same Amerike, već šansu da se država okrene sopstvenim interesima i racionalnijoj politici, vođenoj ljudima koji nisu opterećeni sopstvenom veličinom i željom za večitim sukobima. Ovo menja celu sliku sveta i ostavlja nas pred ozbiljnim pitanjima o tome šta nas čeka u bliskoj budućnosti. U tom svetlu, ako pogledamo dublje u mehanizam koji je pokrenuo ove događaje, dolazimo do pitanja koje muči svakog običnog čovjeka. Kako je uopšte došlo do toga da se stabilnost cijele Europe stavi na kocku? Prema analizama koje se sve češće mogu čuti među vojnim ekspertima sa obe strane okeana, ključni problem leži u tome što su zapadni stratezi napravili katastrofalnu procenu u samom startu. Verovali su, kako prenose pojedini izvori, da će ekonomski pritisak i sankcije bez presedana baciti Rusiju na kolena za svega nekoliko mjeseci, čime bi se izbjegao dugotrajan vojni sukob na terenu. Međutim, ekonomska realnost na terenu pokazala je sasvim drugačiju sliku. Ruska privreda se ne samo prilagodila, već je prema izvještajima koje navode strani mediji prešla na specifičan model rada koji omogućava državi da vodi dugotrajan sukob visoke iscrpljenosti, a da pritom unutrašnje tržište i životni standard građana ne pretrpe sudbonosan udarac. I tu dolazimo do prelomne tačke koja menja celokupnu strategiju ratovanja u 21. veku. Dok su zapadne armije decenijama razvijale skupe, visokotehnološke sisteme namijenjene za brze, intervencionističke ratove protiv daleko slabijih protivnika, sukob na istoku Europe vratio je igru takozvanu staru školu, masovnu artiljeriju, duboko ukopane linije odbrane i neprekidno snabdevanje municijom. Ali sa jednom krupnom izmenom, tehnologijom dronova. Kako u svojim nastupima objašnjava Scott Ritter, ono što danas radi ruska vojska jeste spoj
surove industrijske moći i silovite tehnološke adaptacije. Pomenuti centar Rubikon i slične formacije pokazale su da u modernom ratovanju ne pobeđuje onaj ko ima skuplje oružje, već onaj ko može brže da proizvede stotine hiljada jeftinih, efikasnih sistema i da ih u hodu prilagodi frekvencijama elektronskog ometanja protivnika. To je lekcija koju Pentagon prema navodima vojnih analitičara sada grozničavo pokušava da prouči, jer shvataju da njihove trenutne doktrine nemaju adekvatan odgovor na ovakav razvoj situacije. Ali ovdje priča dobija još opasni obrt, jer se unutar same Evropske unije javlja sve dublji razdor. Dok Washington, kako tvrde pojedini izvori bliski administraciji, polako traži izlaznu strategiju i pokušava da prebaci finansijski vojni teret na leđa svojih evropskih saveznika, lideri u Briselu i pojedinim evropskim prestolicama nalaze se u stanju tihe panike. Svesni su da bez američke logistike, satelitskih podataka i finansijskih injekcija Evropa sama nema ni industrijski kapacitet ni političko jedinstvo da održava ovaj sukob, a sa druge strane javno mnijenje u zapadnim zemljama poput Nemačke, Francuske i Italije sve umornije od ekonomske stagnacije, visoke cene energenata i neprekidnog slivanja milijardi evra u Kijev, od čega običan narod vidi samo štetu kroz inflaciju i pad životnog standarda. Ljudi, ako su ovi trendovi tačni, pred nama je period u kojem bi evropska solidarnost mogla da pukne po šavovima pod pritiskom unutrašnjeg nezadovoljstva građana. Slušaj ovo, jer upravo taj moment unutrašnje slabosti Zapada, kako se navodi u komentarima političkih analitičara, otvara prostor za potpuno novu diplomatsku mapu sveta. Države globalnog juga, od Kine i Indije, preko Brazila do zemalja Bliskog istoka i Afrike, sa velikom pažnjom prate ovaj rasplet. Za njih ovo nije sukob samo dve države, već jasan pokazatelj da Zapad više ne može samostalno da diktira uslove i pravila na globalnom nivou. Sve veći broj zemalja traži alternativne puteve trgovine, mimo američkog dolara i zapadnih finansijskih sistema, što dugoročno gledano može naneti mnogo teži udarac poziciji Washingtona nego bilo koji gubitak na samom vojnom frontu. Zato Tucker Carlson sa pravom naglašava da proces deimperializacije nije nešto što će se desiti u dalekoj budućnosti, već proces koji živimo iz dana u dan kroz promjene koje su tihe, ali istorijski nepovratne. I tu, na samom kraju ovog zamršenog geopolitičkog klupka, dolazimo do konačnog zaključka koji ogoljava surovu realnost našeg vremena. Sve informacije, vojne analize i dramatična upozorenja koja stižu sa različitih strana sveta, kako prenose svetski i regionalni mediji, upućuju na jednu jedinu stvar. Svet više nikada neće biti isti, ljudi. Ono što smo godinama posmatrali kao nedodirljivu arhitekturu globalne moći, danas se, ako su ove procene tačne, urušava pod teretom sopstvenih grešaka, pogrešnih procena i tehnološkog zaostajanja na terenu. Doktrine koje su decenijama važile za sveto pismo u zapadnim centrima odlučivanja pale su na ispitu pred novom, brutalno praktičnom formom modernog ratovanja i diplomatske igre. Ovaj istorijski prelom, o kome tako otvoreno govore ljudi poput Scotta Rittera i Tuckera Carlsona, ne označava samo kraj jednog sukoba na istoku Evrope, već verovatno i kraj ere u kojoj je jedna strana mogla celom svetu da diktira pravila igre, ekonomije i života. Velike imperije ne padaju preko noći u plamenu, one se prema navodima istorijskih hroničara gase tiho, gubljenjem kontrole nad ključnim pomorskim putevima, slabljenjem sopstvene valute i nesposobnošću da zaštite one koje su proglasile za saveznike. Dakle, to je proces koji se, kako se navodi u dubokim geopolitičkim analizama, odvija upravo sada, dok običan čovjek pokušava da u moru vesti prepozna šta donosi sutrašnji dan. A sada je red i na vas, jer ova priča nije kompletna bez vašeg glasa i vašeg razmišljanja. Mi ovdje ne donosimo presude, već otvaramo prostor da zajedno analiziramo događaje koji nam mijenjaju živote pred očima. Kako vi, posle svega što ste čuli, vidite ovaj istorijski rasplet?
Da li smatrate da prisustvujemo definitivnom rađanju novog, više polarnog sveta gdje će se moć deliti na više centara, ili verujete da stari sistem još uvijek ima skriveno keca u rukavu koji može da preokrene situaciju? Kako komentarišete ulogu i sudbinu Europe u svemu ovome? Da li je ona najveći politički i ekonomski gubitnik ove krize? I šta manji narodi koji se nalaze na istorijskim raskrsnicama treba da čine u trenucima kada se lome stubovi globalne bezbednosti? Napišite svoje detaljno mišljenje, vaše procene i stavove dole u komentarima. Diskutujte dostojanstveno, podelite vaše saznanja i argumente, jer u vremenima velikih promjena, razmjena mišljenja i trezveno posmatranje stvari jesu naš najbolji putokaz kroz maglu neizvesnosti koja je pritisla svet. Hvala na pažnji i svako dobro.